vrtovima smo, plastenicima, voćnjacima ili farmama. Tu je uloženo blizu milion maraka. Ujutro od 5 na večer, eto do 5 beremo. E pa svaka čast. Hvala. Donosimo vam zanimljive i aktuelne agroteme. Poslednjih godina proizvodimo negdje oko 50.000 sadnica. Ona ti je znak da ti je tu već nešto se pojavilo. U Srbiji su rasu najlepše jagode. Svake sedmice na terenu, a svake subote u vašim domovima. Ja sam Emina Ramić i preporučujem vam naš Agrokanal.